Zbog konfiguracije terena u mjesnoj zajednici Hridjar-Čedoli, najveća ulaganja općine od 2009. do 2017. godine su bila fokusirana na održavanje i rekonstrukciju putne infrastrukture, rješavanje oborinskih voda i kanalizacije. Kao posljedica ratnih dejstava u periodu 1992-1995. na području ove mjesne zajednice nalazila su se brojna minska polja. Tokom 2009. godine na lokalitetu Trebević od mina je očišćeno 50.000 kvadratnih metara terena. Tokom 2016. godine ulica Jarčedoli je u potpunosti sanirana i asfaltirana na dijelu od trafostanice prema Popovom gaju u dužini od 810 metara. Tom prilikom je izgrađeno i 6 potpornih zidova. Ovaj projekat vrijedan 158.000 i 100 konvertibilnih maraka su financirali općina Stari grad Sarajevo i kantonalno ministarstvo za saobraćaj. Dio ulice Jarčedoli na Popovom gaju rekonstruisan je 2015. godine i na tom dijelu je urađen jedan potporni zid dužine 24 metra. Nakon toga ulica je asfaltirana u dužini od 355 metara, a za radove je općina izdvojila oko 113.900 konvertibilnih maraka. Od 2009. godine je ukupno asfaltirano više od 1100 metara ulice Jarčedoli. Ulica Nalina sanirana je 2016. godine u dužini od 600 metara. S obzirom na loše stanje prethodnog asfalta, rekonstrukcija je podrazumijevala skidanje starog oštećenog asfalta i tampona, te postavljanje novog tampona, izdizanje šahtova i šibera i konačno asfaltiranje ulice. Na Trči vodama je izgrađena potpuno nova saobraćajnica na mjestu gdje se nalazio uski neprohodni put. Saobraćajnica je izgrađena 2010. godine, a uloženo je preko 300.000 konvertibilnih maraka. U ulici Mujezinova sanirano je kameno stepenište cijelom dužinom. Postojeći stari kamen koji je bio u dobrom stanju vraćen je, a na mjestima gdje je nedostajao postavljen je novi. Na više od 20 lokacija u ovoj mjesnoj zajednici izgrađeni su potporni zidovi, a na pojedinim mjestima su sanirana i klizišta. Rekonstrukcija ulice iza gaja podrazumijevala je postavljanje kišne kanalizacije u dužini od 408 metara, drenažu terena i izgradnju potpornih zidova, te na kraju postavljanje novog asfalta na čitavoj trasi. Općina je za ove radove izdvojila skoro pola miliona konvertibilnih maraka. Radovi na sanaciji klizišta u ulici Pogledine su izvedeni 2016. godine. Zbog velikog rizika od pokretanja klizišta na ovom području, što bi opasno ugrozilo stambene objekte i stanovništvo, općina Stari grad je putem službe civilne zaštite odlučila finansirati sanaciju. Sredstva od 72.000 konvertibilnih maraka uložena su za izgradnju novog armirano-betonskog zida dužine 110 metara i prosječne visine 2 metra. Također položene su i drenažne cijevi cijelom dužinom zida od 110 metara, a urađeno je i asfaltiranje uz zid, gdje je postavljeno oko 220 metara kvadratnih novog asfalta.
Osim ulaganja u infrastrukturu, općina Stari Grad je investirala u poboljšanje rada obrazovnih institucija. Općina je u ulici Iza Gaja izgradila sportski teren dimenzija 20 puta 40 metara, kako bi se moglo koristiti i za košarku i rukomet, a ne samo za mali nogomet. Podloga je napravljena od asfalta. Za ove radove izdvojeno je oko 150.000 konvertibilnih maraka, a igralište je svečano otvoreno 2014. godine. Plato ispred osnovne škole Šejh Muhamed Efendija Hadži Jamaković je popločan, izvršena je rekonstrukcija grijanja, te je uveden savremeni video nadzor u sklopu projekta općine Stari Grad, kojim je 24 sata dnevno video nadzorom uvezano 12 škola sa policijskom stanicom Stari Grad. Tokom 2015. godine u ovoj osnovnoj školi je obnovljena fiskulturna sala, a godinu kasnije su osnovci dobili potpuno opremljen multimedijalni kabinet. U sklopu podrške vjerskim institucijama oko džamije i mezarja u ulici Nalina je izgrađena ograda, a općina Stari Grad je 2016. godine donirala 20.000 konvertibilnih maraka za izgradnju vakufske kuće uz džamiju Jarčetoli.